Zoran Krušovac. On nam je i ovdje u ovom sinopsisu predstavljen kao poseban gost u ovoj književnoj večeri. Vjerojatno ga znadete već iz novina, reklo bi se iz kulturne rubrike i drugdje gdje se pisalo o njegovom romanu za djecu Zvijeri plišane, koji je dobio i publicitet zbog nečega što prvobitno, koliko sam mogao razumjeti iz tih osvrta novinskih, Zoran nije namiravao, to je došlo čisto ako neki feedback popratan, ali opet je pridonjelo da se za autora čuje i za samu tematiku te knjige, tog romana. Možda će Zoran nešto više kasnije o tome sam reći. Potom je objavio i eksperimentalni roman Kamo se vraća kući, a inače objavio je i mnoštvo SF, odnosno fantasy priča, piše ljubavne priče za jedan lifestyle magazin, te je objavio i zbirku Najbolji na svijetu i roman Izvršitelji nauma gospodnjeg. Inače, u sve to, knjige su mu prevedene i na poljski i francuski i osvojio je određene nagrade i priznanja, možda će samo nešto o tome kažem reći. Sve u svemu, roman Izvršitelji nauma gospodnjeg je zauzeo u konkurenciji domaćih i stranih naslova prvo mjesto na listi top 10 SF knjiga u 2007. po izboru Fantasy Hrvatska portala. Inače je član Hrvatskog društva pisaca te riječkog ogranka DHK. Mihael Arčon, ovdje iznad mene, na nekoj jastrebovskoj poziciji, onako nadgleda nas svih pod sobom. On je, dakle, ovdje isto Riječanin, koji je diplomirao na Pravnom fakultetu u Rijeci. U slobodno vrijeme piše kratke priče i pjesme, a 2002. napisao je i režirao musical Mozgamenac. U studenu 2009. u prostoru Molekule, zajedno s udrugom Otkrivanje, svojom udrugom, javnosti je predstavio prvu izložbu pjesama, gdje su iste bile ukomponirane u likovne radove, dakle jedna zanimljiva likovno-poetska suradnja i jedno stvorenje. A evo, kao moj gost i gost Zlatka Bogobratskog, jednog goranskog književnika, nedugo je prije mjesec dana nastupio i u hotelu Risne Kuljanicama. Inače, Mihael se nada i skoro je objavio svoje prve zbirke poezije za koju trenutno traži izdavača. I treći po redu sam ja, Davor Grbić iz Delnica, novinar na radiju Gorski Kotar. Mene možda, barem neki, nadam se, poznajete po brojnim projektima kojima nastojim istražiti goransku etno baštinu, dijalekte, sve ono što je vrlo egzotično svima izvan Gorskog Kotara, jer Gorani su tihi i samozatajni, a imaju obilje toga što bi svijetu mogli pokazati. I evo, ja već 10 godina radim na tome, pa sam u međuvremenu osnovao dvije udruge, jednu koja promiče goransku tradicijsku glazbu, naše heligonke, to su jedne specifične harmonike, imamo veliku smotru svake godine, i uz to etno udrugu Prepelinac, koja se zalaže za glavni naš projekt osnivanja etnografskog muzeja Gorskog Kotara, jer Gorski Kotar je, stalno to ponavljam, pa ću sad i vama reći, jedina regija u Hrvatskoj koja nema svoj muzej. Ili subregija, da ne idemo tako ekspanzionistički. Uglavnom, preko te udruge, osim što skupljamo stare predmete, počeli smo i objavljivati etnografske monografije, pa smo stekli pozornost županije, Primorsko-goranske, Ministarstvo kulture i brojnih drugih subjekata, značajnih institucija koje nas prate u tom djelovanju. Uz to, ja sam član DHK i objavio sam do sada 6 svojih književnih naslova i jednu etnografsku monografiju. Toliko o nama u tom nekom službenom predstavljačkom dijelu, čisto reklo bi se urbi et orbi, da se zna da smo sjedili na ovim škalinama. A sada prepuštam mikrofon Mihaelu Arčonu, koji će otvoriti ovo čitanje proze večer.